Lansiranje Windowsa 8 ponukalo je mnoge tvrtke da na tržište izbace nove inačice svojih prijenosnika. Jedna od njih je i Dell. Računalo koje se nalazi ispred mene je model XPS 13, znači XPS sa dijagonalom od 13 inča. Dell je sa prošlom inačicom ovog računala imao prilično dobre prodajne rezultate, pa je sukladno tome zadržao jednak vanjski izgled računala, što zapravo uopće nije loše, s obzirom da je računalo načinjeno od kombinacije aluminija koji se nalazi na gornjoj strani i karbonskih vlakana koje se nalaze na donjoj strani. Na donjoj strani prijenosnika također vidimo ovu tu metalnu pločicu na kojoj se nalazi XPS logo, Windows 8 logo te Intelov logo. Ona je u teoriji namijenjena skupljanju svih logova koji inače trebaju po nekim licenčnim ugovorima stajati na računalu, na donje dio računala, tako da se ne vide, tako da nema naljepnica oko tipkovnice i slično. Nažalost, na ovom tu modelu kojeg smo dobili na test, oko tipkovnice se i dalje nalazi jedna naljepnica, riječ je o naljepnici koja indicira da je računalo temeljeno na Core i7 procesoru. Računalo koje smo primili na test ima prilično visoke performanse, temeljeno je Core i7 3537 u procesoru koji ima dvije jezgre, podržava hyperthreading i radi na taktu od 2 GHz uz maksimalni turbo takt od 3,1 GHz. Ima 8 GB memorije, 256 GB SSD. Dodatne grafičke kartice nema, tako da se računalo oslanja na HD 4000 grafiku u samom procesoru. Jedna od najimpresivnijih karakteristika ovog računala bez sumnje ekran koji ima rezoluciju 1920x1080. Ima također IPS matricu, što rezultira prilično kvalitetnom slikom. Začudo, unatoč tome što su Windows 8 instalirano računalo i računalo je dizajnirano za Windows 8, ovaj ekran nije osjetljiv na dodir. Još jedan potencijalni problem sa ekranom je to što ima relativno nisku razinu pozadinskog osvjetljenja, što se donekle može kompenzirati tako da u opcijama isključimo dodatnu opciju kojom se automatski optimizira svjetlina ekrana. Znači, to je nekakva delova mogućnost, no ona smanjuje svjetlinu ekrana dok korisnik radi. I naravno koristi se baterija. Tipkovnica XPS 13 vrlo je ugodna za tipkanje. Ima prilično malen hod, što se nekim ljudima neće svidjeti, ali i dalje je moguće na njoj prilično brzo tipkati. Tome pomažu u svakom slučaju i blago konkavne tipke. Oko tipkovnice nalazimo jedan vrlo zanimljiv materijal, reč je o gumi, koji inače nalazimo na nekakvim high-end gamerskim periferijama. XPS inače bila tradicionalno delova linija gamerskih računala, a možda jedan dio nekakvog gamerskog nasljeđa nalazimo i kod ovog modela. Tipkovnica ima bijelo pozadinsko osvjetljenje koje ne radi stalno, već se isključuje kada softver detektira da korisnik recimo tipka dugi tekst na tipkovnici. Kako inače slučaj kod ultrabookova, ponuda konektora je prilično skromna. U ovom slučaju na desnom boku računala imamo USB 3.0 konektor, mini DisplayPort konektor, te pet malenih ledica koje indiciraju koliko je napunjena baterija. S lijeve strane pak nalazimo još jedan USB 3.0 konektor, konektor za headset te konektor za punjenje. Osvježeni XPS 13 na prvi pogled izgleda kao prilično dobar prijenosnik, no više ćemo moći reći u samom časopisu nakon što uređaj provedemo kroz našu bateriju testova.